Nakon što je u 2014. godini rad Bosanskog kulturnog centra Tuzlanskog kantona Tuzla krunisan promocijom 60 godina rada i postojanja ove kulturne ustanove i 2015. godina počela je uspješno, ispunjena raznim kulturnim aktivnostima. Povodom 35. godišnjice umjetničkog rada Adina Hebiba na zadovoljstvo ljubitelja umjetnosti otvorena je izložba ovog akademskog slikara. Za posjetitelje je otvorena još dva dana. Imamo Art Help Bosnija, znači jednu međunarodnu izložbu koja će biti odmah postavljena nakon što se skine izložba Hebiba, zatim koncertima, kad govorimo o koncertima, znači imali smo početka marta, imali smo Sergeja. Nekoliko predstava, koncerata, kulturnih društava i izložbi obilježile su početak 2015. godine u Bosanskom kulturnom centru u Tuzli. Iako uvijek veliki izazov u oblasti kulture, zacrtani ciljevi za početak godine su i ostvareni. Bosanski kulturni centar u Tuzli bio je i domaćin koncerta Sergeja Četkovića, koji je po prvi put posjetio grad Tuzlu, a odmah nakon Sergeja tuzlanska publika uživala je u upečatljivom glasu Masima Savića i muzičkom izvođenju grupe Halka. Već smo dogovorili koncerte Vlatka Stefanovskog, Tri dive, Tereza, Gabi i Radojka. Zatim imamo festival Sevdalinke, sedmi po redu, koji je objektivno začet u BKC-u i gdje je BKC suorganizator. U okviru Dana mladih Tuzle izveden je i muzikl Romeo i Julija. Na zahtjev publike u Bosanskom kulturnom centru će ponovo biti izvedena i Đurologija. A u narednom periodu ćemo imati promociju CD-a Iskri, ansambla koji djeluje pri BKC-u. Znači, na neki način obilježiti jedan jubilej njihovog rada, 40 godina, i gdje je BKC izdavač tog CD-a, znači gdje su oni snimile svoje pjesme i mislim da će biti prihvatljiv javnosti. Repertoar BKC-a u narednom periodu je takav da će se za svakog pronaći ponešto. Istom dinamikom kao i do sada bit će mnogo zanimljivih sadržaja. Mnoge izložbe i promocije domaćih autora ukazuju na to da su naši prostori zaista bogati kada je u pitanju slikarstvo i ljubav prema umjetnosti.